Zdravo i dobrodošli na online kurs Kreiranje i administriranje online škole. Ja se zovem Tomislav Gaborović i vlasnik sam kompanije Edukatorium sa sedištem u Austriji. Naša specijalnost je izrada i administriranje e-learning materijala, odnosno učenje preko interneta. Preko ovih kurseva prenećemo svoje višegodišnje iskustvo u kreiranju i korišćenju, odnosno kompletnom administriranju online obuke, bilo kog profila. Po time podrazumevamo da je potpuno svejedno da li će to biti škola stranih jezika, kurs joge, časovi gitare ili pravljenja torti za rođendane i druge svečanosti. Mi ćemo vam pokazati koje alate i kako da ih koristite i za najviše nedelju dana možete početi da radite. Nije neophodno da imate bilo kakvo tehničko predznanje. Jedan računar sa internet pristupom je sasvim dovoljan. I da, malo truda. Ovaj kurs sam podelio u 3 dela, odnosno 3 nivoa. Prvi osnovni nivo podrazumeva korišćenje minimalnih tehničkih i softverskih uslova, a to su računar sa internet priključkom, podrazumevamo da ga imate, slušalice sa mikrofonom, WordPress softver za izradu web sajta sa domenom, to jest web adresom, i serverom, to jest prostorom za instalaciju. LearnDash, dodatak za WordPress instalaciju, Office paket i Audacity softver za obradu zvuka. Ovako konfigurisan sistem zahteva oko 250 € investicije. Drugi, srednji nivo, podrazumeva sve što je navedeno u osnovnom nivou uz sljedeće dodatke. Full HD kamera, može i telefon, sa stalkom. Mikrofon sa stalkom i TechSmith Camtasia, softver za video pripremu. Ovako konfigurisan sistem zahteva najmanje još 300 € investicije. I treći, napredni ili profesionalni nivo zahteva nabavku specijalizovanog softvera za e-learning pripremu. Podrazumevamo sve što je navedeno kod srednjeg nivoa, a što se softvera tiče, postoje 3 koja bih izdvojio kao lidere na tržištu. Adobe Captivate predstavlja alat vrhunskih profesionalaca i odlikuju ga odlične performanse i mogućnosti, ali zahteva izuzetno jak računar i vrlo je komplikovan za korišćenje. Cena je oko 35 € mesečno kao pretplata. Articulate 360, također vrhunski softver, malo je lakši za korišćenje od Captivate jer se u potpunosti oslanja na klasične Windows aplikacije, mada i dalje zahteva period učenja. Cena iznosi 1200 € godišnje. iSpring Suite predstavlja najčešći izbor mnogih korisnika koji žele brzo i efikasno, praktično bez učenja, da počnu kreirati e-learning materijale. Kompletno profesionalno rješenje koje se koristi kao PowerPoint dodatak uz cenu od 600 € godišnje. Mi ćemo sva 3 programa demonstrirati uz napomenu da ćemo tokom kursa koristiti iSpring Suite. Besplatnu verziju kursa možete pratiti na našem YouTube kanalu, pa vas molim da se pretplatite na praćenje sadržaja i da dobijete obaveštenja o postavljenim materijalima.